Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal Ekstra Scena, vaš izvor za najnovije vijesti o aktualnim turskim serijama i glumcima. Dragi moji pratioci, imam novosti za vas. Sljedeći sedmici intervju će dati preljipa Sila Turkoglu, novinarka koja je bila prisutna na setu serije Manet Fatalna ljubav. Gdje su bili intervjuisani glavni glumci serije Manet Fatalna ljubav, Sila Turkoglu i Halil Ibrahim Ceyhan. Novinarka je kroz priču rekla da će naredne sedmice Sila Turkoglu dati predivan intervju. A ime novinarke je Ceyhan Erda. A intervju će biti uživo na TV stanici kanala 7. Nestrpljivo iščekujem ovaj intervju. Veliki pozdrav!